U okviru privrednog foruma Novi Bečej su juče posetili privrednici iz Mađarske. Skup je organizovan u saradnji opštine Novi Bečej i Trgovinske i industrijske komore Budimpešte, posredstvom njene informativne kancelarije koja svoje sedište ima upravo u Novom Bečeju. U direktnom razgovoru sa mađarskim privrednicima, krajnji cilj je bio ostvarivanje privredne saradnje između Mađarske i Severnog, odnosno Srednjeg Banata, ističe Otok Išmarton, koordinator informativne kancelarije. Prema njegovim rečima, u narednom periodu u Kovinu će biti održan još jedan forum, ali sa temom turizma u fokusu. Ideja je krenula za to što, kako je započeo ovaj nesretni rat u Ukrajini, veći broj Mađara su imali svoje fabrike preko u Ukrajini i sad su se vraćaju se u Mađarsku i traže sad novi prostor gdje da idu da rade. Pa su me izvali iz Budimpeštanske komore, pitali su, pitanje bilo pre svega za tekstilnu industriju, da li ima kod nas uslova za to, pa smo se onda raspitali gdje imamo prostor i to, da bi ih upoznali sa tim danas i da započnemo neku saradnju u vezi toga. Pored ovog foruma imat ćemo forum i u Kovinu, to će biti tamo turistički forum, jer cilj nam je pored privreda i turizam, ali znači i turiste da dovodimo i u Novi Bečej i u Kovin, ali o tome, o turizmu, to ćemo tamo više razgovarati. U okviru privrednog foruma u Novom Bečeju predstavljeni su pre svega privredni potencijali Novobečejske opštine i grada Kikinde. Potrebne informacije mađarskim privrednicima pružili su predsednik opštine Novi Bečej Saša Maksimović i gradonačelnik Kikinde Nikola Lukač. S obzirom da se situacija sa COVID-om primirila, da ne možemo reći da se završila, ovo je idealna prilika i prva organizovana poseta od strane mađarske privrednika Novom Bečeju, zahvaljujući privrednoj komori grada Budimpešte sa kojim imamo saradnju i čiju kancelariju na kraju krajeva imamo u Novom Bečeju. I ovo je idealna prilika da se prezentuje mogućnosti investiranja u opštinu Novi Bečej. Naravno, za početak industrijske zone, s obzirom da će opština ove godine najverovatnije početi izgradnju i infrastrukturno opremanje industrijske zone i izlaz, to je ona prema Kumanu, tako je lakše objašnjivo svima, s obzirom da ova nova, odnosno ova stara mala kod brodogradilišta je rasprodata. Također prezentujemo i mogućnost ulaganja u Novom Milošu u industrijsku zonu koja je u ovom momentu opremljena, ali i turističke potencijale opštine Novi Bečej od toga da ćemo ove godine početi sa izgradnjom zatvorenog bazena i mogućnosti ulaganja u otvorene bazene, eventualno neke spa centre, sad vidjet ćemo šta su mogućnosti, mi ćemo prezentovati, a vidjet ćemo koliko su zainteresovani za sve to do kupovine zgrade sa okolice itd. Pre svega zahvaljujem se opštini Novi Bečej i naravno kancelariji koja je u prethodnom periodu otvorena, gde u stvari ona veza koju imamo sa Mađarskom i dobri odnosi države Srbije i države Mađarske krunisani smo na kraju krajeva sa jednom dobrom saradnjom, razmenom iskustava, pokušajima da pronađemo kako investitori iz Mađarske ovde u Srbiji, tako i mi da proizvode iz Srbije plasiramo na tržište Mađarske i naravno Evropske unije. Ovakvi sastanci kojih je bilo u nekom prethodnom periodu, davali su određene rezultate, određene projekte koji su finansirani od strane države Mađarske uz naravno pomoć sa lokalnog nivoa i u interesu je lokalnih zajednica da imaju ovakve saradnje. Privredni potencijali čitavog regiona su na zavidnom nivou, smatra direktor regionalne privredne komore Severno-Banatskog upravnog okruga Tibor Horvat. Kako kaže, privredni forumi ovog tipa su veoma značajni. Nama je drago da jako lepo sarađujemo sa opštinskom upravom Novi Bečej i na taj način smo se i mnogo bolje povezali sa Trgovinsko-industrijskom komorom Budimpešte, koja danas dolazi sa svojom delegacijom privrednika. Sve interesantniji postaje Banat za investitore. Tako da, znajući značaj današnje teme, pripremili smo se dobro da predstavimo naš upravni okrug. S druge strane, odazvale su se pozivu i kolege iz Regionalne privredne komore Južnobanatskog upravnog okruga i iz Južnobačkog upravnog okruga, što je isto vrlo značajno, a dolaze i naši prijatelji iz područne privredne komore Doboja, tako da ovo treba na kraju da bude trilateralni forum. Privredna komora Doboje je manja privredna komora na severu Bosni i Hercegovine, a u području rada ima pre svega metaloprerado i proizvodnju odeće i obuće. Prema rečima direktora ove privredne komore Srećka Stojakovića, Vojvodina je prostor sa kojim bi voleli da se povežu i u oblasti prehrambene industrije. Područje Vojvodine nam je nešto
manje poznato, pa smo iskoristili priliku preko svojih prijatelja iz Privredne komore Kikinda da se pojavimo na poslovnom skupu u Novom Bečeju, gdje ćemo unaprijediti odnose s njima, a i nadam se uspostaviti odnose sa nekim novim područjima kao što su gospoda iz Budimpešte i njihovi privrednici. Pa ovi forumi su jako značajni. Jedno vrijeme se činilo da će se razvojem ovih elektronskih telekomunikacija svi ti događaji takvog tipa, poslovni susreti, sajmovi i slično, izgubiti na težini. Međutim, ispostavilo se da ipak privrednici najviše vole da se sreću uživo, dogovaraju, zaključuju poslove i tako dalje, tako da se meni čini da u zadnje vrijeme ponovo svi ti poslovni događaji dobijaju na značaju. U prostorijama Doma kulture opštine Novi Bečej održana je sednica redovne i izborne skupštine opštinske organizacije invalida rada Novi Bečej. Sednici je, kao i prethodnih godina, prisustvovala predsjednica Saveza invalida rada Vojvodine, Stana Svilarov, koja je istakla ovom prilikom da je rad novobečejske organizacije na izuzetnom nivou, te da u saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, podrška Saveza na tom putu ni u buduće neće izostati. Ministarstvo je od 2000. godine počelo da finansira ove saveze, naši sve u Srbiji koji okupljaju osobe sa invaliditetom, da bi 2004. godine počeli sa različitim finansiranjima po programima. Znači, morali smo da dajemo programe koji su oni izdvajali sredstva, pa ali sada je formiranjem sektora zaštite osoba sa invaliditetom, ti programi su svake godine se povećavaju sredstva koja se izdvajaju iz budžeta namenjena za ovu vrstu finansiranja. I Savez učestvuje i aplicira sredstva za sve svoje opštinske organizacije i to nisu materijalni troškovi, nego to su troškovi koji se mogu opravdati programskim aktivnostima. Svilarova je ovakvo finansiranje programa udruženja ocenila kao izuzetno praktično, s obzirom na to da pravdanje sredstava spada u najvažniju administrativnu obavezu opštinskih organizacija i dodala da je na ovaj način sprečena bilo kakva eventualna zloupotreba. Nije nam to problem jer već godinama to radimo i već godinama znamo šta moramo da uradimo, tako i naše predsjednici opštinskih organizacija znaju kako i šta se mora dostaviti kao opravdanje. Nema tu nekih velikih para, ali evo rekla sam i kad sam pričala u obraćanju, mi smo velika organizacija na teritoriji Vojvodine i kad kažem da je to nekih 7 miliona na nivou Vojvodine, to je veliki pare, ali kad kažem da je to i Savez i 32 opštinske organizacije, onda odmah se zna da je to vrlo mali. Međutim, naglašavamo, saradnja sa lokalnom samoupravom je prva saradnja. Ovde je dobijena, bila poslovni prostor, dobijena ovde na spratu i sad su regulisali da su se išli dole u prizemlje, izuzetno lepa kancelarija, to je sve uz pomoć lokalne vlasti i ja sam učestvovala u nekim razgovorima, pričama, već sam dugo godina predsjednik Saveza i znam koliko je bilo vremena potrebno da se sve to uradi i sada je zaista velika zahvalnost ovoj opštini da je prepoznala i rad ovog udruženja. I evo vidite, 25 ljudi neće doći da zakuca na vrata opštine da bilo nešto pita, već će doći u ovu svoju opštinsku organizaciju pa će se potruditi da nešto sazna, odgovor dobije i tako dalje. Ona je podsjetila i na važnost saradnje i tolerancije među udruženjima koje okupljaju korisnike penzija, odnosno njihovim rukovodstvom, a naročito vezano za kategorije regulisane zakonom, kao i programe i beneficije koje nudi Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Tu je ipak dođe do sukoba iz razloga što je zakonom rečeno da udruženje penzionera su svi članovi udruženja penzionera, svi su korisnici penzija. Međutim, mi ne smatramo da je to
apsolutno tako, jer mi smo invalidi rada, jer nekim tamo zakonima, od dogod postoji zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju, onda ćemo se mi tako i izdvajati. Ali saradnja između dve osobe na funkciji, tu treba da bude. Ne da nas deli zakon, treba zakon da nas spaja. Što znači, sada idu, već su verovatno raspoređene odmori i oporavci članova, korisnika penzija pod otrošku fonda penzijsko-invalidskoga, ali udruženje penzionera nema pravo da traži od mene da budem njihov član. Uloga udruženja jeste da pomogne u prikupljanju zahteva, a program Republičkog fonda kaže da pravo na rehabilitaciju u banjama i lečilištima Srbije u 2022. godini imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija sa prebivalištem na teritoriji Republike Srbije, čija penzija iznosi do 30.978 dinara i koji osim penzije nemaju druga lična primanja. Pravo da se jave na oglas imaju i penzioneri koji su to pravo ostvarili primjenom domaćih propisa i koji primaju penziju iz inostranstva pod uslovom da zbir tih penzija ne premašuje pomenuti iznos. Ovom prilikom usvojen je i izveštaj o radu u protekloj godini, kao i plan rada za narednu, u okviru kog je i organizacija šahovskog turnira Vojislav Lukačev u znak sećanja na dugogodišnjeg predsjednika organizacije u Novom Bečeju. To je nešto što je za nas izazov. Prvi put ćemo tako nešto probati da organizujemo. Nadamo se da će to da preraste u memorijalni turnir. Konkurisali smo i kod lokalne samouprave za sredstva, pa ćemo probati sa sredstvima saveza i lokalne da to pokrijemo, da napravimo da bude jedna lepa, jedan lep turnir i jedno lepo druženje. Biće gosti iz opštinske organizacije Plandište, Kikinda, Bečej, Novi Bečej i Zrenjanin. Ova godina je izborna za organizacije invalida rada na svim nivoima, pa je u okviru sednice izborne skupštine dat predlog kandidata za predstavnike mesnih i opštinske organizacije u Novom Bečeju, ali i Saveza invalida rada Vojvodine i Republike Srbije. Znači, mi smo za Savez invalida rada predložili i dosadašnju predsjednicu Stanu Svilarom, sa kojom imamo izuzetan dobar rad i saradnju. Za potpredsjednika Stevu Radišića, to je predsjednik Saveza invalida rada opštinske organizacije za Zrenjanin. Oni su jako veliki i to je jedan naš predlog da eto neko iz Banata bude i zamjenik predsjednika. Na nivou Republike Srbije smo podržali dosadašnje članove, to je Cekić Božidar, i naša želja je da mi smo to sve kapilarno odradili, imali smo skupštine po mesnim organizacijama, pa smo njima predočili i predlog dali, tamo je sve usvojeno jednoglasno, tako da smo sad i na opštinskoj organizaciji to sve potvrdili kao predlog izvršnog odbora, a za opštinsku organizaciju Novi Bečaj i tu smo mi ostali dosadašnji članovi kao predsjednik opštinske organizacije Sofija Slavković, kao predsjednik mesne Lepa Juhas i ovi naši stari članovi Gecić Radmila, Siniša Pantić i Radojčić Anđelka po mesnim organizacijama. Kako dode, cilj za naredni period jeste i da se neke od aktivnosti realizuju u okviru mesnih organizacija, kako bi se njihov rad dodatno unapredio. U subotu 21. maja u organizaciji Udruženja odgajivača ovaca i koza Vanju u Kumanu će biti organizovani tradicionalni dani ovčarstva. Program manifestacije počinje u 9 časova, a i ove godine organizatori su pripremili različite sadržaje za svoje posetioce, kao što su izložba priplodnih ovaca, takmičenje u pečenju jaganjaca na ražnju, takmičenje u kuvanju ovčijeg paprikaša, takmičenje u šišanju ovaca i svetsko prvenstvo u činganju, dok će se za dobru atmosferu pobrinuti tamburaški orkestar iz Kumana. Također svoje rukotvorine u sklopu programa izložit će Udruženje žena Nada. Manifestacija će biti održana u parku u centru Kumana.